Omogući novim odlukama visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, pojačanim sigurnosnim mjerama nakon terorističkog napada u Moskvi i ostalim aktuelnim temama, razgovaram sa Nenadom Nešićem, ministrom sigurnosti Bosni i Hercegovine. Gospodine Nešiću, dobar dan. Dobar dan. Evo, još uvijek nije poznato da li će visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Kristijan Šmit, nametnuti nove izmjene izbornog zakona. To će se znati za otprilike pola sata. Šta vi mislite? Slušam vas, gledam prilog, ne mogu da vjerujem. Da li ima igdje zemlje na svijetu da se priča o nametnutom zakonu? Da li ima igdje da se nameće zakon? Postavlja se pitanje, šta smo to mi? Protektorat? Da li igdje u Europi neko nameće zakon, jedan pojedinac? Postavlja se pitanje što radi naši parlamentarci? Pa njihov osnovni zadatak jeste donošenje zakona. I danas mi imamo da jedan pojedinac koji pritom nije legalni visoki predstavnik hoće da nametne zakon. Da se odmah razumijemo. Podržavam unapređenje izbornog procesa. Podržavam sve ono što se dogovori tri konstitutivna naroda. I ovdje najveći problem jeste kako riješiti hrvatsko pitanje. To je ono oko čega ne može da se trenutno postigne dogovor. Ali vjerujem da ukoliko ne dođe do nametanja, duboko sam uvjeren da se dogovor može postići. Zašto nije postignuto sad? I mislite li da će se visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini danas obratiti da kaže da će prolongirati odluku ili će nametnuti? Ja se nadam da Šmit, koji je za vas visoki predstavnik, a za mene je samo Šmit, da će danas obratiti, da će možda postaviti neki novi rok, odnosno dati vrijeme i da neće dodatno komplikovati i onako komplikovanu situaciju u BiH. Mislim da ukoliko se odluči na nametanje, da ulazimo u novu spiralu komplikacije odnosa unutar BiH, u novu neizvjesnost i ja lično ću biti razočaran, jer to je u suprotnosti sa vladavinom prava, to je u suprotnosti sa evropskim standardima. Ja mislim da od 12. vijeka niko u Europi nije nametnuo zakon, a da je to bio pojedinac. Evo, ako uzmete, mi dosta govorimo o nekim apsolutističkim vladarima. Ja ne znam nijednog apsolutističkog vladara danas u svijetu, režima govorimo, da makar nije kroz parlamentarnu proceduru propustio neki zakon. A mi danas pričamo ovdje da imamo visokog predstavnika koji nameće zakon. Drugo, postavlja se pitanje je li nama partner Evropska unija sa kojim smo dobili pregovore ili nama je partner tamo nekakav OHR. Znači, postavlja se pitanje gdje vodimo ovu zemlju, postavlja se pitanje logičnosti i provođenja sami izbornih procesa. Evo, jer upravo izabrani predstavnici ne rade svoj posao, nego rade takozvani visoki predstavnik. S obzirom da smo dobili zeleno svjetlo za otvaranje pregovora sa Evropskom unijom, očito je da nam je Evropska unija partner. Vi ste to pozdravili nedavno. Dakle, šta mislite, kojim tempom će ići ispunjavanje obaveza u narednom periodu? Vidite, to sve političke odluke. Ja ne mogu da prihvatim činjenicu da su Moldavija i Ukrajina ispred BiH. Znači, jednostavno ne mogu da prihvatim. Znači, znate da Moldavija ima problem sa Pridnjestrovljem, ako se tako zove, mislim da nisam pogriješio. Znači, nema apsolutnu kontrolu na teritoriji svoje zemlje, a da Ukrajina je maltene u ratnom stanju i da mi danas pričamo da je Ukrajina i Moldavija podnijele zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji u martu mjesecu, da su u julu dobili kandidatski status, a da su u decembru mjesecu dobili pregovarački status. Čemu se tu radi? Radi se o političkim odlukama. Ja ne mogu da prihvatim i neću da prihvatim da je Moldavija i Ukrajina ispred nas. Drago mi je što je BiH dobila taj pregovarački status, jer to znači mnogo pozitivnih pomaka, provođenje mnogih reformi koje su nam nesumnjivo potrebne. Te reforme koštaju, sad sa dobijanjem pregovaračkog statusa mnoge te reforme će financirati Evropska unija. Također pristupni fondovi, očekujem i smanjenje kamatnih stopa
investicije unutar BiH, ali isto tako očekujem i otvaranje tržišta Europske unije koje je najbogatije tržište u našim privrednicima iz BiH. Evo, predsjednica Evropske komisije rekla je da je Bosna i Hercegovina više uradila u zadnjih godinu dana nego u posljednjih 10. Dosta toga je ispunjeno ili bolje rečeno usvojeno kada je u pitanju ministarstvo koje vi vodite, je li tako? Ja to često kažem da smo mi iz Ministarstva bezbjednosti lokomotiva evropskog puta BiH i zaista od samog početka smo se postavili tako. Uradili smo mnoge stvari. Ja želim prije svega da se zahvalim i svim onima koji su zaposleni u Ministarstvu bezbjednosti, bez obzira na vjersku nacionalnu pripadnost, jer su to ljudi koji su radili sve da dobijemo ovo što smo dobili. Ali isto tako želim da istaknem da je sigurno u ovom trenutku Republika Srpska ta koja se zalaže za evropski put BiH, jer ako malo bolje pogledate, najviše stvari na evropskom putu BiH jeste uradila upravo kadrovi Republike Srpske. Hoće li Bosna i Hercegovina uskoro dobiti status zemlje kandidata za članstvo u NATO? Što mislite? Pa vidite, evo, rukovodstvo Parlamentarne skupštine NATO Saveza prošlog vikenda je govorilo o transformaciji alijanse i podršci Ukrajini. Stalni komitet se složio da se stvori novi status u Parlamentarnoj skupštini NATO za one nacije koje teže da se pridruže alijansi i da zvanično odredi Ukrajinu kao i Bosnu i Hercegovinu i Gruziju. Mi ne težimo ka NATO. To neko očigledno potencira ako nema pojma šta se dešava. Znači, nema NATO puta BiH, nema unutrašnjih dogovora ka NATO putu. Mi smo 2020. ako se ne varam, usvojili MAP, mi smo dio partnerstva za mir. Naša delegacija djeluje u okviru Parlamentarne skupštine NATO, tu je isto delegacija Srbije. Evropska unija nije uslovljena članstvom u NATO paktu. Imate 4 zemlje koje su članice Evropske unije, a nisu u NATO paktu, kao što je Malta, Kipar, Austrija, Irska. Tako da ne možemo govoriti o uslovljenosti EU i NATO. Drugo, ne postoji unutrašnji konsenzus. Postoji konsenzus o saradnji sa NATO paktom, ali o kandidatskom statusu, o članstvu BiH, mislim da radi se o zamajavanju javnosti, da neko želi da stekne jeftine političke poene. Znači, ne postoji unutrašnji dogovor. Da, ićemo u NATO kad Republika Srpska pristane na to, kad Srbija uđe u NATO, kad mi odlučimo na referendumu. Do tada, dok se ne postigne unutrašnji konsenzus o članstvu u NATO, nema priče. Znači, to je jedna jeftina politička priča. A nakon terorističkog napada u Moskvi, da li su pojačane mjere opreza u Bosni i Hercegovini i ako jesu, u kojoj mjeri? Ja vjerujem da ste to i vi mogli da primijetite, da poslije nekoliko dana, odnosno od napada u Moskvi od strane terorista, da je povećano prisustvo naših uniformisanih policajaca. Ono što ja znam jeste da je i MUP Republike Srpske i MUP Federacije BiH preduzeo određene mjere. Mi već duži vremenski period, ja sam putio, ne mogu tačno sjetiti vremena, ali sigurno prije pola godine, možda čak i više, zahtjev svim našim bezbjednostnim agencijama na nivou BiH da podignu mjere opreza, da preduzu sve mjere i radnje svoje nadležnosti i da vode računa o svima onima koji bi možda mogli da izvedu neki teroristički akt ili možda da postiču na izvršenje terorističkih akta. Mogu da kažem da sve naše bezbjednostne agencije rade profesionalno svoj posao, da MUP-ovi Republike Srpske i MUP Federacije BiH profesionalno obavljaju svoj dio posla i da saradnje između bezbjednostnih agencija, bez obzira da se nalazi na entitetskom nivou, kantonalnom nivou, državnom zajedničkom nivou, su profesionalne, izrazito izražene na taj način da nema zastoja u komunikaciji, nema zastoja u razmjeni podataka i međusobnoj pomoći kad je u pitanju bilo kakav kriminalni akt. Zbog američkih sankcija banka je zatvorila račune humanitarne organizacije Gorice Dodik, čime je onemogućen njen dalji rad. To stoji u njenoj objavi na društvenim mrežama. Za naredni period očekuje se novi krug sankcija, bar je tako najavljeno. Ovaj put zabrinuti su i bankari. Kako vi komentarišite ove sankcije? Evo, prvi put, nisam to do sad uradio, želim prije svega da iskažem svoju podršku Gorici Dodik. Smatram da nijednoj osobi ne treba na taj način da budu uskraćena elementarna ljudska prava, a pravo na rad, na primanje plate, osnovni prihoda za život je svačije ljudsko pravo, pa i gospođe Gorice Dodik. I evo, ja zaista upućujem svu svoju podršku i žao mi je zašto se našla na toj listi. Sankcije nikad nikome nisu dobro donijele. Poštujemo Sjedinjene Američke Države, svjesni smo nje
njihove veličine, snage, značaja u svijetu. Na kraju kraja bili smo i saveznici u Drugom svjetskom ratu, ali pozivam ih da ne djeluju više ukoliko je to moguće sa sankcijama, jer to neće donijeti ništa dobro, ni BiH, ni bilo kome ovdje koji živimo, a sigurno će nanijeti patnju tim ljudima koji se nalaze na listi sankcionisani. Tako da, i ovo želim da kažem, ne postoji čovjek u Republici Srpskoj, ne postoji funkcioner u Republici Srpskoj koji ne poštuje Dejtonski mirovni sporazum. Mi u Republici Srpskoj ne želimo ništa više nego ono što nam garantuje Dejtonski mirovni sporazum. Mnogi pričaju o tome kako mi kažemo mirna disolucija, razdvajanje. Jeste, tačno. Ja prvi kažem mirna disolucija. Ali to je moj odgovor na priču o unitarizaciji BiH, o centralizaciji BiH, na priču o građanskoj BiH. Ne, znači uvijek je priča o disoluciji, o podjeli, samo odgovor, odnosno reakcija na akciju. Kakav je vaš odnos sa Ramom Isakom, ministrom MUP-a Federacije BiH? Često se u medijima vidi mimoilaženje oko pojedinih tema. Jedna od takvih je komunikacija ministra Isaka sa Europolom. Meni je Ramo Isak onako drag čovjek. Mislim da ima dosta tog nekog čojstva, da je čovjek koji drži do riječi, ali nažalost ne snalazi se na poziciji na kojoj se trenutno nalazi. Zbog čega to mislite? Pa, čovjek nije prije se susretao sa ovim poslovima na kojima se trenutno nalazi i vjerujem da nije dobro informisan. Na neki način mogu da kažem da zabavlja javnost svojim objavama. Vidjelo se da se to već pravira za razni skečevi, ali svi smo mi različiti. Tako i gospodin Ramo Isak ima pravo da od svog lika i djela da pravi šta god hoće, što se mene tiče, može da prati crtani filmove, može da pravi stripove, šta god hoće. Ja mu neću na to ni utjecati, niću mu davati savjete. Ali ću mu reći da nije u pravu, da nema pravo da piše Europolu, da smo imali sastanak... Jeste mu to već rekao? Jesam, rekao sam. Da smo imali sastanak sa predstavnicima Europola, sa predstavnicima Europske komisije koji su rekli da samo Ministarstvo bezbjednosti može da se obrati Europolu. Da nije u pravu što se tiče ekstenzije, mi smo pustili ekstenziju, MUP Republike Srpske ima direktnu komunikaciju sa Europolom, imaće uskoro SIP-a, imaće policija Brčkog distrikta, kad se obrati federalni MUP, imaće i on direktnu komunikaciju, tako da gospodine Ramo Isak, prijateljski, rekao sam da mi je odmah na početku emisije da mi je drag čovjek, ali mora malo poraditi na osnovnim podacima, mora poraditi malo na informacijama. Jest da je završio pedagogiju i da je njegov osnovni opis, njegove struke rad sa djecom, ipak on radi danas sa policijom. Evo, kada su u pitanju odnosi, kako biste ocijenili regionalne odnose, to jest regionalnu saradnju i komentare Zorana Milanovića da će pregovori Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom trajati 500 godina? Znate li kada je Turska počela pregovore? 2005. A danas 2024. To da ja vama kažem, ja često sa evropskim zvaničnicima kažem da naš evropski put mora imati svoj kraj i da je neka godina kada bi se trebao desiti taj kraj tog našeg evropskog puta sa tim srećnim krajem, a to jeste članstvo BiH u Evropskoj uniji 2030. godine. Posle 2030. godine ja ne vidim svrhu više da mi pričamo o Evropskoj uniji. Prvi ću ja biti evroskeptik i kako vrijeme odmiče, sve više ljudi koji imaju rezerve prema Evropskoj uniji. Znači, često to poredimo. Primili su Bugarsku i Rumuniju prije nas, a ja garantujem da u tom trenutku je i BiH i sve zemlje bivše Jugoslavije bile znatno razvijenije od Bugarske i Rumunije. Imate danas da su prije nas Ukrajina i Moldavija dobile pregovarački status, a ne kontrolišu dijelove svoje teritorije na teritoriji jedne, da ne kažem, jedne Ukrajine, bukti rat, a mi imamo ovdje uređen sistem, poštujemo, imamo redovne izbore i sve to. Tako da, vidjet ćemo, možda je Zoran Milanović u pravu. Evo, s obzirom da smo vidjeli atmosferu proteklih dana, pojedinci ili čak da kažemo i vlast u Bosni i Hercegovini se ponaša kao da smo dobili kandidatski status, kao da smo postali članica, to jest kao da smo postali članica Evropske unije. Ja sam umjeren. Jel mislite da je to neko pretjerivanje? Pa ja vjerujem da jeste. Znači, ja sam umjereni optimista, svakako ovo jeste dobra vijest za BiH, svakako je treba pozdraviti, ali ono što je jako bitno jeste... Ali ono što je istina jeste da nas očekuje veliki posao u narednom periodu. Treba da ostanemo na tom putu,
trebamo da budemo jasni da od 14 prioriteta nismo završili 14, tu smo negdje na pola, da nas čeka veliki posao, da moramo uložiti dodatni napor, svi mi ovdje ako želimo u Evropsku uniju, moramo shvatiti našu unutrašnju kompleksnost i ukoliko budemo umjereni, optimisti, a ostanemo na tom putu rada, malo prije ste rekli da smo radili više nego mnogi u prethodnim mandatima. To je rekao predsjednica Evropske komisije. Tako, ako mi nastavimo tim putem, onda možemo se nadati dobrom. Vidjet ćemo šta će se desiti, vidim ja da i vi žurite, jedva čekate pola pet, vidimo šta će Šmit. Ja ne čekam, mi imamo proceduru i prenosimo preskonferenciju. To je najvažnija. Možda, jel mislite da javnost jedva čeka tu vijest? Nikog ne zanima Šmit. E pa eto, vidite, ja ovo je izborna. Ja sam došao kod vas, ogromne su gužbe na ulicama Sarajeva. U ovo vrijeme je uglavnom gužba. Možda kad igra neka reprezentacija fudbalska, da ljudi jedva čekaju ispred televizora, šta će Šmit saopštiti? Koga to zanima? Ovo je izborna godina. U oktobru će biti održani izbori za lokalne organe vlasti u BiH. Vi ste predsjednik DNS-a. Kako se pripremate za izbore? Sa kim ćete i gdje u koaliciju? Na prošlim izborima jedan od vaših slogana glasio je da ste stranka trećeg puta. To su bili opšti izbori 2022. godine. Namjera nam je da ove izbore imamo samostalne liste na svim, u svim gradovima i opštinama širom Republike Srpske i u dijelu opština u Federaciji BiH, prije svega tamo gdje je većinsko srpsko stanovništvo, kao što je Drva, Grahovo, Petrovac i tako dalje. Ono što nam je cilj jeste da mi imamo koalicioni sporazum potpisan sa Savezom nezavisnih socijaldemokrata i s njima ćemo dogovoriti oko podrške kandidatima za načelnike opština. Što se tiče izbora za predstavnike u lokalnim parlamentima, svuda ćemo imati samostalnu listu i očekujemo dobar rezultat u skladu sa našim trenutnim mogućnostima. Evo, ostalo nam je još vremena. Što se tiče slogana, vidjet ćemo, dugo je još do slogana. Ostalo nam je još vremena da vas pitam posljednje anketno pitanje. Šta bi prema vašem mišljenju bila efikasna metoda za veću izlaznost građana na izbore? Pa efikasno bi bilo da ko će izaći na izbore ako Šmit nameće zakon? Ko je Šmita izabrao? Eto, odlična anketa. Pa vi ovim dana što Šmit radi, on demotiviše naše ljude da uopće izađu da glasaju. Ako oni glasaju za Nešća, za Čamparu, za Konakovića, za Nikšića... A kako su ih političari do sada motivisali da izlaze? Pa da je sve manja izlaznost, je li tako? I sad odjednom dolazi Šmit za koga niko ne glasa, to je na neki način apsurd. Tako da očekujem... Šta bi bila efikasna onda metoda, vaš savjet? Efikasno bi bilo da vi potencirate na tom da je jako bitno da izađu u mediji, znači preko medija vršiti kampanju, a na neki način možda vidjeti, donijeti odluku da to bude zakonska obaveza. Jer smatram da niko ne smije prepustiti svoju sudbinu 4 godine nekom ko nema podršku građana. Gospodine Nešiću, hvala najljepše što ste govorili za BHT1 uživo. Hvala vama. Nadam se da ćete biti zadovoljni predstavom sa Šmitom. Prijatno. Nenad Nešić, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, bio je gost emisije BHT1 uživo.